trgovina Ideja interijeri. Najbolja ideja za vašu kupaonicu. Uz veliki izbor keramičkih pločica i kupaonske opreme, u trgovini Ideja interijeri dobit ćete savjetovanje, izračun i nacrt kompletne kupaonice. Najveći dio asortimana keramike je odmah raspoloživ sa skladišta. Ideja interijeri su zastupnici ekskluzivnog španjolskog proizvođača tvornice Cifre, koji prati svjetske trendove i nudi asortiman od manjih do velikih i ekstra velikih formata. Trgovinu Ideja interijeri posjetite u Varaždinu, u Optujskoj 49 ili ih nazovite na 042 331 666.